Za prvih šest mjeseci 2019. godine u oblasti javnog reda i mira prijavljeno je 224 narušavanja ili 18,5% više nego u istom periodu 2018. U prijavljenim narušavanjima evidentirano je 288 prekršaja ili 9,5% više nego u istom periodu prošle godine. Podnijeto je 60 zahtjeva za pokretanje prekršajnog postupka i izdato 199 prekršajnih naloga ili 23,6% više nego u 2018. U 181 slučaju javni red i mir je narušen od strane jednog izvršioca, u 42 slučaja od strane 2 i 5 izvršilaca i samo u jednom slučaju javni red i mir je narušen od strane 5 i više lica. Ukupno je prijavljeno 282 izvršioca, od čega 259 izvršilaca je muškog pola, 23 izvršioca su ženskog pola, a evidentirano je 87 povratnika. Kao uzrok narušavanja javnog reda i mira najčešće se pojavljuje ostali uzroci u 159 slučajeva, što je na istom nivou kao i 2018. kada je evidentirano 157 ovih uzroka, a alkohol kao uzrok narušavanja javnog reda i mira evidentirano u 66 slučajeva isto kao i u 2018. godini. I pored činjenice je došlo do blagog povećanja broja prekršaja za 9,5%, možemo reći da je došlo do smanjenja prekršaj člana 12 za 18,5%, jer je u prvih šest mjeseci 2019. godine evidentirano 88 ovih prekršaja, dok je u 2018. bilo ukupno 108. Stoga se može konstatovati da je stanje u oblasti javnog reda i mira na području policijske uprave Zvornik zadovoljavajuće. Kada je u pitanju nasilja u porodici u 2019. godini, evidentirano je 39 slučajeva nasilja u porodici, što je za 30% više nego u istom periodu 2018. Od ukupnog broja slučajeva nasilja u 15 slučajeva se radi o krivičnom dijelu nasilja u porodici, što je isti broj kao i 2018. Evidentirano je 24 prekršaja ili 33,3% više nego u 2018. i izdato je 3 prekršajna naloga. Ukupno je evidentirano 40 izvršilaca nasilja u porodici, od čega 37 muški i 3 ženska izvršioca nasilja. Broj žrtava je 47 ili 17,9% više nego u istom periodu 2018. Od toga 11 muških žrtava i 36 ženskih. U prijavljenim slučajima nasilja u porodici evidentirano je 10 lakih tjelesnih povreda. U oblasti bezbednosti saobraćaja evidentirano je 243 saobraćajne nezgode ili 16% manje nego u istom periodu 2018. U strukturi saobraćajnih nezgoda, znači sa nastradalim licima, je bilo 72 nezgode ili 13% manje nego u istom periodu 2018. Od toga sa poginulim je evidentirano 3 nezgode u odnosu na 2018. Ovaj broj je povećan za 2 saobraćajne nezgode, jer je u 2018. bila samo jedna nezgoda sa poginulim. Sa teškim tjelesnim povredama je evidentirano 22 nezgode ili 16% manje nego u 2018. Sa lakim tjelesnim 47 ili 17% manje nego u 2018. Broj poginulih lica je 3, odnosno 200% više nego u istom periodu 2018. kada je evidentirano samo jedno poginulo lice, a u ovom prvih šest mjeseci 2019. poginula su 2 vozača i 1 pješak. Kao uzrok saobraćajne nezgode najčešće pojavljuje neprilagođena brzina u 80 slučajeva ili 30% manje nego u istom periodu 2018. Najčešće vrijeme dešavanja saobraćajne nezgode je 12 do 16 časova, kada se dogodilo 72 saobraćajne nezgode, odnosno najčešći dan dešavanja saobraćajne nezgode je petak, kada je evidentirano 53 saobraćajne nezgode. Kontrolisano je ukupno 16.994 učesnika u saobraćaju ili 10,5% manje nego u 2018. i evidentirano je 9.123 prekršaja ili 17% manje nego u 2018. Izdato je 8.650 naloga, isključeno 625 vozača, od toga 502 vozača zbog vožnje pod dejstvom alkohola, što je za 2% više nego u 2018. Zatim 63 vozača je isključeno zbog vožnje prije sticanja prava na upravljanje motornim vozilima i 44 vozača je isključeno zbog utjecaja opijata, što je za 110% više nego u istom periodu 2018. godine. Broj isključenih vozila je 248, što je za 46% više nego u istom periodu 2018. kada je isključeno 170 vozila. Broj vozila upućenih na vanredni tehnički pregled je veći za 175%, jer je u 2018.
na vanredni tehnički pregled upućeno 53 vozila, dok je u istom periodu 2019. taj broj 146. Izvršeno je 1390 provjera putem aplikacije STARS, od čega je 39 provjera bilo pozitivno. Na području koje operativno pokriva Policijska uprava Zvornik, za prvih 6 mjeseci ove godine ukupno je evidentirano 325 krivičnih djela, što je za 8,5% manje nego u istom periodu prošle godine. Zbog izvršenja ovih krivičnih djela, nadležnim tužilaštvima podnijet je 291 izvještaj protiv 294 lica, među kojima smo imali 75 povratnika i 15 maloljetnika. Od ovog broja ukupno evidentiranih krivičnih djela, 272 krivična djela su iz oblasti opšte kriminaliteta, 21 krivično djelo iz oblasti privrednog kriminaliteta, 12 krivičnih djela iz oblasti zloupotrebe opojnih droga, 4 krivična djela koja su kažnjena po krivičnom zakonu Bosne i Hercegovine i 16 krivičnih djela protiv bezbjednosti javnog saobraćaja. U oblasti opšte kriminaliteta, kao što sam rekao, tu je bilo najveći broj evidentiranih krivičnih djela, 272, što je opet za 11,4% manje nego u istom periodu prošle godine. Materijalna šteta koja je pričinjena ovim krivičnim djelima iznosi 517.090 maraka, što je za 104,1% više nego u istom periodu prošle godine. Od ovog broja evidentiranih krivičnih djela iz ove oblasti, 130 krivičnih djela izvršeno od strane nepoznatog izvršioca, a policijski službenici su u izvještajnom periodu rasvijetlili 102 krivična djela iz ove oblasti, tako da nam koeficijent ukupne rasvijetljenosti iznosi 82,71% i on je za 5,76% veći nego u istom periodu prošle godine, dok nam koeficijent rasvijetljenosti ovih krivičnih djela koja su izvršena od strane nepoznatog izvršioca iznosi 66,67% i on je za 15,6% veći nego u istom periodu prošle godine. Najteža krivična djela koja su evidentirana u ovoj oblasti su krivično djelo teškog ubistva, zatim imali smo evidentirano izvršenje jednog krivičnog djela nehatno lišenje života. Oba ova krivična djela su izvršena od strane poznatih izvršioca protiv kojih su policijski službenici nadležnim tužilaštvima podnijeli izvještaje. Također, imali smo evidentirano izvršenje jednog krivičnog djela ubistva u pokušaju. Ovo krivično djelo je bilo izvršeno od strane nepoznatih izvršioca i ovo krivično djelo su policijski službenici uprave kriminalističke policije i policijski uprave Zvornik u izvještajnom periodu rasvijetlili. Također, imali smo u izvještajnom periodu evidentirana i 3 krivična djela iz grupe krivičnih djela protiv polnog integriteta. U pitanju su bila krivična djela silovanja, od kojih je jedno bilo u pokušaju. Sva ova krivična djela su izvršena od strane poznatih izvršioca, protiv kojih su nadležnim tužilaštvima podnijeti izvještaj. Isto tako, imali smo evidentirano izvršenje 2 krivična djela razbojništva. Oba ova krivična djela su izvršena od strane nepoznatih izvršioca, jedno je u izvještajnom periodu rasvijetljeno, a rad na rasvjetljavanju drugog je u toku. I ono što bih još pomenuo kada je ova oblast u pitanju, jeste da smo imali evidentirana izvršenja 4 krivična djela u vezi motornih vozila. U pitanju su 3 krivična djela teške krađe motornih vozila i jedno krivično djelo oštećenje i oduzimanje tuđe stvari, odnosno putničkog motornog vozila. Sva ova krivična djela su bila izvršena od strane nepoznatih izvršioca, 2 krivična djela su u izvještajnom periodu rasvijetljena, 2 otuđena motorna vozila su pronađena i vraćena vlasnicima, dok je rad na rasvjetljavanju ova preostala 2 krivična djela u toku. Također, u izvještajnom periodu na području uprave imali smo evidentirano izvršenje 8 samoubistava i 6 zadesnih smrti. U oblasti zloupotrebe opojnih droga, za prvih 6 mjeseci ove godine na području Policijske uprave Zvornik imali smo otkriveno 65 slučajeva zloupotrebe opojnih droga, što je za 91,17% više nego u istom periodu prošle godine. Od ovog broja u 12 slučajeva se radilo o krivičnim djelima i to isti broj krivičnih djela kao i u uporednom periodu prošle godine. U pitanju je 7 krivičnih djela neovlaštena proizvodnja i promet opojnih droga i 5 krivičnih djela omogućavanja uživanja opojnih droga. Zbog izvršenja ovih krivičnih djela nadležnim tužilaštvima podnijeto je 10 izvještaja protiv 11 lica, od kojih su 2 u povratnici u činjenju ovih krivičnih djela. Isto tako, u posmatranom periodu u ovoj oblasti imali smo otkriveno i 53 prekršaja, što je za 140,9% više nego u istom periodu prošle godine, kada ih je bilo 22. Zbog izvršenja ovih prekršaja, prekršajno je sankcionisano 51 lice, među kojima su bila 32 povratnika u činjenju prekršaja. U ovoj oblasti, u posmatranom periodu, ukupno policijski službenici su privremeno oduzeli 134,58 grama marihuane,
1,1 gram amfetamina i 29 komada medicinske droge. U oblasti privrednog kriminaliteta u posmatranom periodu na području uprave imali smo otkriveno 21 krivično djelo, što je za 8,7% manje nego u istom periodu prošle godine. Zbog izvršenja ovih krivičnih djela nadležnim tužilaštvima podnijeto je 19 izvještaja protiv 21 lica. Ukupna materijalna šteta koja je pričana ovim krivičnim djelima iznosi 887.000 maraka, dok protipravna imovinska korist iznosi 919.000 maraka. Među ovim otkrivenim krivičnim djelima imali smo 4 krivična djela zloupotreba službenog položaja ili ovlašćenja, 3 krivična djela nedozvoljene trgovine, 9 krivičnih djela skidanja ili povreda službenog pečata ili znaka i po jedno krivično djelo falsifikovanje ili uništavanje službene isprave, nezakonito postupanje u privrednom poslovanju, izdavanje hartija od vrijednosti bez pokrića, povreda obaveze vođenja trgovačkih i poslovnih knjiga i poslovna prevara. I još bih samo kratko se dotakao ovih krivičnih djela koja su kažnjiva po krivičnom zakonu Bosne i Hercegovine. Njih je, kao što sam rekao na početku, ukupno evidentirano 4 i u pitanju su krivična djela krijumčarenje ljudi. Zbog izvršenja ovih krivičnih djela nadležnom tužilaštvu podnijeta su 4 izvještaja protiv 6 lica, među kojima su 2 povratnika u činjenju ovih krivičnih djela.